kapan ti sam problem, ono iz neke drinskih dodataka u tim kapljicama, koji naravno onda izazivaju neke sumnjiva pitanja oko dobro kontrola, ali sve drugo radi odlično Blanka. Sjajno preko 2 metra ostaje u borbi. Jelena Slesarenko i Blanka Vlasic još mora prijeli u boj se. Ili priključeni djelatnosti, ali Blanka Vlasic, Jelena Slesarenko, trajna je u boj. Jako u boj, Blanka ovdje došla pobjediti.